Dobro vam večer. Ja sam Anela Halilagić, a ovo je dnevnik radio televizije Unsko-Sanskog kantona. Vijesti dana. Oprečni stavovi kantonalnog premijera i bihaćkog gradonačelnika oko najavljenog otvaranja kampa Lipa. Diplomatska međunarodna delegacija posjetila Unsko-Sanski kanton. Razgovaralo se i o migrantskoj krizi. Nama se od tih 5 miliona kaže da ćemo dobiti 50. Mi nismo prihvatili ni tih 50. Vlada kantona povećala iznos sredstava za isplatu dječjeg dodatka zbog povećanog broja zahtjeva. U BiH za organizirani kriminal i promet droga uhapšeno 9 osoba. Kriminalci ne poznaju granice, njih ne interesuju bilo kakve granice. One su proširili svoje djelovanje na čitav region. Kamp Lipa, koji bi trebao biti otvoren u petak, izazvao je oprečne stavove premijera Unsko-Sanskog kantona Mustafe Ružnića i gradonačelnika Bihaća Šuhreta Fazlića. Prvo je premijer Ružnić izrazio sumnju u otvorenje Lipe i to zbog nepostojanja građevinske, ali i pojedinih upotrebnih dozvola za kamp. On je istakao da svi moraju poštovati zakone i institucije ove države, a to znači da ukoliko građani moraju imati sve potrebne dozvole za građenje, to moraju imati i oni koji gazduju kampom na Lipi. Fazlić je to, s druge strane, protumačio, a kako je kazao za našu televiziju, predizbornim pozicioniranjem premijera. Evo i izjava. Ovo je problem predizborne kampanje koju Mustafa Ružić, premijer, i njegova stranka NES rade i on želi na tome da pravi predizbornu kampanju, na tome radi predizbornu kampanju. Ja sam to njemu rekao lično, onako želi da svađa sa Bakirom, Izetbegovićem, Selmom Cikutićem, može to da radi koliko god hoće, ali ne može preko leđa Bihaća. Je li onaj kamp kojeg smo zajedno opet nas dvojica otvarali, Lipa kojeg smo otvarali prije godinu dana, nije imao ništa. Pa nikome to nije smetalo. E sad, odjednom sad to kao nešto smeta. To nije u redu i to ja kao gradonačelnik Bihaća nikako ne odobravam i zahtijevam od vlade kantona da počne sarađivati sa Ministarstvom sigurnosti, sa službom za strance i da počne rješavati problem da se ne sveđuju preko nas i preko naših leđa i da ne dozvole da Bihać zbog ti interesa političkih bude žrtvu svemu tome. Ne možemo sutra taj kamp imati kao šatorsko naselje na Livadi. Sutra će tu boraviti 1500 ljudi. Sutra će se tu desiti smrtni slučaj. Sutra će se tu desiti paljevina. Hoće se dešavati kao i do sada, kada se neki problem desi da svi pobjegnu. Kada u pitanju SDA, ja tu doista nemam problema. Vi ste vidjeli i moj stav i moje ponašanje i kroz zakonodavnu vlast u Skupštini Unsko-Sanskog kantona. To što gospodin gradonačelnik ima očito, i to je veoma očigledno, onaj, to se svi vide, posebno Bišćanke i Bišćani, da je on ušao u taj smrtonosni zagrljaj sa SDA i da se ne može danas iščupati iz tih ralja SDA. To je njegov problem. Da li će otvorenje kampa u petak biti, ostaje nam da vidimo. Ne bismo da dolijevamo ulje na vatru, međutim, podsjetit ćemo da smo prije 4 dana radili prilog o izgradnji boračke zgrade u Bihaću, koja traje već 12 godina. U njenoj drugoj lameli, STO2, žive stanari već treću godinu, iako ona još uvijek nema upotrebne dozvole. Radi se o kupcima koji su uredno izmirili sva svoja dugovanja i već treću godinu žive na gradilištu i ne mogu prevesti stan na sebe. Istina, ima i onih manji dio koji nisu izmirili svoje obaveze, ali i zato postoje nadležni organi, pa neka rade svoj posao. Ne treba zbog toga da ispašta većina. Postaje li to u Bihaću praksa da se objekti otvaraju bez upotrebne dozvole? Ili, kako reče premijer, zakoni izgleda ne važe jednako za građane i institucije. Premijer kantona danas je primio ambasadore Kraljevina Holandije i Španije, šefa diplomatskog ureda Kraljevine Belgije u Bosni i Hercegovini, regionalnog koordinatora za stabilnost, policijsku koordinatoricu za vezu ambasade Kraljevine Holandije u Republici Hrvatskoj, te šeficu IOM-a u BiH. Sastanku sa ovom visokom delegacijom prisustvovali su i policijski komesar, ministar unutrašnjih poslova i predstavnik Vijeća učenika kantona, te bihaćki gradonačelnik. Teme dvosatnog sastanka bile su različite, od položaja mladih u Ukrajini pa do političke situacije, kao i one sa migrantima.
Glavni generator prosperiteta Unsko-sanskog kantona, smatra ambasador Holandije u BiH, je nacionalni park Una. Jedna od najutjecajnijih televizija u njegovoj zemlji snimala je nedavno emisiju o ovom prirodnom blagu i vjeruje da će nakon smirivanja pandemije koronavirusa mnogi njegovi sunarodnjaci doći i posjetiti naš kraj. Ipak preduslovi se moraju ispuniti. Političke vođe u Sarajevu moraju početi raditi na reformama, sa korupcijom se mora izaći na kraj. Waldman se referisao i na migrantsku krizu, tvrdeći da međunarodna zajednica, nevladine organizacije, IOM i Crveni križ daju podršku u rješavanju ovog svjetskog problema. I važno je da lokalne vlasti ovdje i vlasti u Sarajevu poduzmu sve potrebne mjere kako bi se situacija olakšala. Migrantski kamp Lipa, koji bi trebao konačno biti otvoren u petak, je bio neizostavni dio današnjeg sastanka. Kantonalni premijer i dalje insistira na svim dozvolama, ali i na mnogo boljoj financijskoj pomoći onima koji su u državi godinama najpogođeniji u smirivanju migrantske situacije, odnosno policiji. Od 2 miliona koje je dobilo Državno ministarstvo sigurnosti, 1/4 je data krajiškom MUP-u u vrijeme ministra Dragana Mektića, kada je migrantska situacija kod nas tek počela. Sada je cifra mnogo niža, 50.000 maraka. Danas, kada ministar Cikotić ima 5 miliona konvertibilnih maraka na raspolaganju, MUP Unsko-sanskog kantona, koji snosi najveći teret, najveće troškove. I svaki dan kada imamo angažman od 95 do 100 policijskih službenika kada su u pitanju migracije, plus sva amortizacija, sve što činimo, potrošnje goriva i svega toga, nama se od tih 5 miliona kaže da ćemo dobiti 50. Mi nismo prihvatili ni tih 50, mi nismo ovdje nikakvi prosjaci, nas ne treba niko ponižavati. Današnjim sastankom nije bio zadovoljan bihački gradonačelnik. Ja sam očekivao da će biti priče oko nekih ozbiljnijih tema i nije baš promašaj, ali eto, spomenuli smo mlade, bio je predstavnik mladi, oni su rekli da podržavaju mlade, konstatovali smo da su nešto i potrošili novca za to, a šupica je gora, kad se gleda riječ šupica je gora od promašaja. Dakle, sa aspekta migranata, migracija, mi smo s ovoga naslušali u 5 godina, ne znam, te išli u Brisel da ovu istu priču. Tokom sastanka je zaključeno da se i ovaj kraj Bosne i Hercegovine susreće sa odlivom posebno mladih ljudi, da se moraju napraviti uslovi za njihov ostanak te općenito probuditi želju kod mlađih da svojim radom u stvari jačaju svoju državu. U međunarodnoj zajednici su veoma svjesni kakvi su to trendovi kod nas, koliko i u kojoj mjeri mladi ljudi napuštaju naš kanton, i on želi da na neki način stimulišu mlade da ostanu ovdje, da djeluju, da li da pokreću svoje biznise ili da u suradnji sa vlastima dobiju šansu i priliku da pokažu svoje kompetencije kroz neki od nivoa vlasti. Sastanak je održan na inicijativu Međunarodnog diplomatskog kora, koji je htio čuti probleme bihačke lokalne zajednice te općenito ovog dijela BiH. Poruke ovdašnjih vlasti, nadaju se njihovi nosioci, bit će zvučnije kada diplomate budu prenijeli njihove riječi široj međunarodnoj i BiH politici. U Bihaću je danas zasjedala vlada Unsko-sanskog kantona. Najveći broj tačaka dnevnog reda odnosio se na resor zdravstva i utroška sredstava organizacija iz te oblasti. Ministri su danas među ostalim povećali grant iz kojeg se isplaćuje dječji dodatak na 935.000 maraka, a imenovan je i pregovarački tim vlade u ovom sektoru. Vlada je usvojila i zaključak kojim su zadužili općinskog načelnika i općinsko vijeće Velika Kladuša da u roku od 30 dana formiraju komisiju koja će otkočiti rad tamošnje službe za prostorno uređenje. U okviru opširnog dnevnog reda ministri su na današnjoj sjednici vlade Unsko-sanskog kantona između ostalog raspravljali o neprovođenju zakona o prostornom uređenju i građenju u Velikoj Kladuši. Vezano je to za nepridržavanje pravilnika o načinu formiranja i rada komisije za davanje stručne ocjene i postupku izdavanja urbanističke saglasnosti. Tačnije, prema riječima ministra građenja Adnana Alagića, u Velikoj Kladuši ova komisija ne postoji, te je u ministarstvo stigao veliki broj dopisa i žalbi da investitori ne mogu ishodovati urbanističke i građevinske dozvole. Nakon rasprave je usvojen zaključak kojim se zadužuju općinski načelnik i vijeće da u roku od 30 dana formiraju ovu komisiju. Ta komisija u nedostatku prostornog plana lokalne zajednice, u slučaju općine Velika Kladuša, svojim mišljenjem omogućuje da se donose urbanističke saglasnosti i na kraju i građevinska dozvola. Znači za one korisnike, za one
koji su zainteresirani. Takvih ima preko 1000 u Velikoj Kladuši i duži period se ništa ne provodi. Znači, nijedan dokument se ne radi. Veliki broj tačaka u okviru dnevnog reda odnosio se na resor zdravstva. Na osnovu javnih poziva upućenih udruženjima i neprofitnim organizacijama koje se bave socijalnim, humanitarnim te pitanjima osoba sa invaliditetom, vladi je dostavljen prijedlog utroška sredstava za finansiranje koji je i usvojen. Zbog povećanog broja zahtjeva povećan je i grant iz kojeg se isplaćuje dječji doplatak. Mi smo imali zahtjeve od pojedinih centara za socijalni rad da imaju povećani broj zahtjeva kad je u pitanju dječji doplatak. To je jako pozitivno. Mi nismo očekivali da će to toliko biti. Mi smo danas donijeli odluku da se poveća taj grant na 935.000 konvertibilnih maraka. Formiran je pregovarački tim vlade za sektor zdravstva, a usvojeni su i program rada kantonalnog arhiva za iduću godinu te pravilnik o unutrašnjoj organizaciji poljoprivrednog zavoda. U akciji Transporter, koju organizuju policijski službenici Uprave za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, uhapšen je Bojan Cvijetić, bivši savjetnik Dragana Mektića, kazao je Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Policija pretresa stambene objekte, zemljišta i automobile koje koristi uhapšeni Cvijetić te još nekoliko osoba, među kojima ima i pripadnika policijskih službenika MUP-a RS-a. Aktivnosti se realizuju po naredbama suda BiH i pod nadzorom tužilaštva BiH, a u realizaciji aktivnosti učestvuje i Uprava Krim policije, specijalna antiteroristička jedinica, žandarmerija policijske uprave Banja Luka, Prijedor, Gradiška i Istočno Sarajevo. Naredbama su obuhvaćene i osobe i objekti na području Federacije BiH, gdje u aktivnostima učestvuju i pripadnici SIPE i MUPA kantona Sarajevo i Tuzla. Ranije je načelnica Odjeljenja za odnose s javnošću MUPA RS-a Mirna Miljanović potvrdila da su u toku pretresi na više od 20 lokacija u BiH. Do ovog trenutka 9 ljudi je uhapšeno koje dovodimo u vezu sa organizovanim kriminalitetom. Još tražimo određen broj ljudi. Ne mogu sada da govorim još uvijek, pošto je akcija još uvijek u toku, da otkrivam određene detalje, ali evo u Banja Luci, u Gradišci, čak i u Federaciji i u Tuzli su imali određeno hapšenje također lice koje povezujemo sa ovim licima na našem području, što govori da kriminalci ne poznaju granice, njih ne interesuju bilo kakve granice. Oni su proširili svoje djelovanje na čitav region. Aktivnosti se provode na području Banja Luke i Republike Srpske, kao i Tuzlanskog i Sarajevskog kantona u Federaciji BiH. U okviru predmeta ostvarena je značajna suradnja sa partnerskim institucijama iz zemalja regiona, kao i Europske unije. Nakon što se provedu lišenja slobode osumnjičenih, kao i pretresi osoba i objekata koji su predmet istrage, postupajući tužitelj daće upute za dalje istražne aktivnosti u skladu sa zakonom. U interesu istrage više informacija ne možemo davati. Sud Bosne i Hercegovine u današnjem saopćenju za javnost navodi da je izrečena prvostepena presuda u predmetu Ranko Babić i drugi. Optuženi Bratislav Bilbija i Đuro Adamović, kako se navodi u javno objavljenoj presudi ove visoke sudske instance, oglašeni su krivim za krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Sud je optuženom Bilbiji izrekao kaznu zatvora u trajanju od 2 godine, a optuženom Adamoviću u trajanju od 3 godine. Optuženi Bilbija i Adamović oglašeni su krivim što su za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini na području općine Prijedor neutvrđenog dana u augustu 1992. godine u okviru oružanog napada vojske, policijskih i paravojnih jedinica Vojske Republike Srpske na civilno nesrpsko stanovništvo općine Prijedor, postupajući suprotno odredbama Ženevske konvencije o zaštiti građanskih lica za vrijeme rata, u svojstvu pripadnika Vojske Republike Srpske, nečovječno postupali prema civilnom nesrpskom stanovništvu u zaseoku Bukvik na selje Ljeskare, općina Prijedor. Optuženi Ranko Babić, Bratislav Bilbija i Đuro Adamović oslobođeni su od optužbe da su počinili krivično djelo zločini protiv čovječnosti regulisanih u okviru Krivičnog zakona BiH.
Ministarstvo zdravstva Unsko-sanskog kantona zatražilo je od verifikacionog laboratorija Verlab pregled zdravstvenih ustanova koje su izvršile zakonsku verifikaciju medicinske opreme. Na spisku se nalazi 18 privatnih i javnih ustanova. Najveći broj njih su državne ustanove, odnosno domovi zdravlja i bolnice. Tek nekolicina privatnih ispunila je ovu zakonsku obavezu. Priča o kontroli ispravnosti opreme u zdravstvenim ustanovama aktualizirana je u javnosti nakon tragičnog događaja 2,5-godišnje djevojčice Džene Gađun, koja je umrla usred teških komplikacija nakon rutinske operacije u privatnoj klinici u Sarajevu. Verifikacioni laboratorij utvrdio je da je do 15. novembra u Unsko-sanskom kantonu 18 ustanova izvršilo verifikaciju medicinske opreme. Na spisku se nalaze sve javne ustanove, odnosno domovi zdravlja, kantonalna bolnica, Sanska opća bolnica i lječilište Gata. Kada je riječ o privatnim zdravstvenim ustanovama, od oko 70 koliko ih egzistira u kantonu, tek ih je 7 na spisku ovlaštenog laboratorija, 5 iz Bihaća, te po jedna iz Cazine i Bosanske Krupe. Nakon slučaja preminule djevojčice Džene Gađun, ministar zdravstva zatražio očitovanje Verlaba o pregledu medicinske opreme u Unsko-sanskom kantonu. Mi ćemo ovih dana, naravno, u vezi sa ovim nemilim i nesretnim događajem koji se desio u kantonu Sarajevo, poslati svim zdravstvenim ustanovama ovog kantona, privatnim prvenstveno, da nam se očituju da li su oni uradili verifikaciju u skladu sa zakonom o mjeriteljstvu, kako bi u budućnosti izbjegli ovakve neprijatne situacije. Zašto se na spisku ovlaštene laboratorije ne nalazi većina privatnih zdravstvenih ustanova, trebali bi utvrditi nadležni organi, prije svega federalni zdravstveni inspektor, ističe ministar, jer je riječ o nadležnosti Federalnog ministarstva zdravstva. Nedovoljan broj inspektora koji pokrivaju cijelo područje federacije, najvjerovatnije razlog zašto je, kaže, slabija kontrola privatnih zdravstvenih ustanova. Za razliku od privatnih, kontrole u javnom sektoru itekako su redovne. Zadnjih, ne znam, 10-15 godina mi iz godine u godinu radimo tu verifikaciju, ti papiri su tu kod nas i taj uređaj ne može raditi bez te verifikacije. Ako dobije dozvolu verifikatorne agencije, to je komisije, on će raditi, ako ne, on se povlači, ide u rasud i dalje u otpad, to je otkup starog gvožđa. Iz Verlaba su naveli da zdravstvene ustanove koje se ne nalaze u njihovoj bazi nikada nisu izvršile zakonsku verifikaciju medicinske opreme. Verifikacija je međutim samo jedan od postupaka nadzora medicinskih uređaja na tržištu. Kako bi se negativne posljedice korištenja neprovjereni i neusklađeni uređaja u zdravstvenim ustanovama minimizirale, neophodno je da sve institucije djeluju u okviru svoje nadležnosti, stoji između ostalog u saopćenju Verlaba. Ministar Halkić kaže, mnogi su problemi u zdravstvu, uključujući nepostojanje krovnog zakona koji bi precizirao rad u privatnom i javnom zdravstvu. Dok se god zakon na nivou države, odnosno na nivou federacije, ne donese da će ljekari morati se odlučiti hoće li raditi u javnim zdravstvenim ustanovama ili će raditi privatno, onda ćemo tek imati uređen taj sistem. Znate, vi ne možete, imate pojedini privatni zdravstveni ustanova koje, ja znam, da nemaju jednog zaposlenog ljekara specijalistu, a rade svu djelatnost. Znači, to je protivno zakonu trenutnom koji je na snazi. S tim u vezi pokrenute su aktivnosti kako bi se rad ovakvih ustanova doveo u red ili eventualno zabranilo njihovo dalje djelovanje. U slučaju preminule djevojčice tek se treba utvrditi što se desilo. Vrlo izgledno je da će slučaj dobiti sudski epilog, ali činjenica je da je zbog napravljenih propusta izgubljen dječji život. U nastavku korona statistika, na području Unsko-sanskog kantona 49 je novozaraženih osoba, što je rezultat 301 testiranog uzorka. Od ovog broja čak 24 nova slučaja zaraze registrovana su u Bihaću. Bosanski Petrovac ima 9, Cazin 8, Velika Kladuša 4, Bužin 2, a Sanski Most i Ključ po jednu novo oboljelu osobu. Brojno stanje na COVID odjelima kantonalne bolnice u Bihaću je gotovo identično onom jučerašnjem. Na liječenju su 44 pacijenta, od kojih je 14 na odjelu intenzivne njege, odnosno na respiratoru. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini testirano je 3613 uzoraka na koronavirus, a od tog broja zabilježena su 792 novozaražena, dok su od posljedica zaraze umrle 32 osobe. Od ukupnog broja u Federaciji BiH
431 je pozitivan, a umrlo je 16 osoba. U entitetu Republika Srpska koronavirus potvrđen je kod 304 osobe, a prijavljeno je 14 smrtnih slučajeva. U Brčko distriktu registrovano je 57 novih slučajeva zaraze, a umrle su 2 osobe. U Bosanskoj Krupi počela je realizacija dugo očekivanog projekta izgradnje drvenog pješačkog mosta koji će spajati Male Ade sa Velikim, po čemu je ova općina postala prepoznatljiva u posljednje vrijeme. Projekat ima za cilj poboljšanje turističke ponude i povezivanje sadržaja lociranih na tom dijelu grada. Velike Ade su sportsko-rekreacioni centar, spajamo ga dakle sa Malim Adama i na taj način ćemo proširiti tu priču mostova, rijeke Une, Malih i Velikih Ada i na taj način proširiti čitav taj prostor. S obzirom da imamo određene planove što se tiče Velikih Ada za izgradnju jedne trim staze koja bi išla oko Velikih Ada, spojit ćemo i s Malim Adama. Također na jednoj od Ada će se praviti kamp. Povodom Svjetskog dana borbe protiv dijabetesa koji se obilježava svake godine u više od 170 država svijeta, u Kulturnom centru u Bihaću postavljena je izložba pod nazivom 100 godina života, 100 godina inzulina. Prije tačno 100 godina otkrivena je tekućina koja milionima oboljelih od dijabetesa širom svijeta olakšava, a ponekad i omogućava svakodnevni život. Dijabetes je u svijetu u stalnom porastu i rastući je problem svih dobnih grupa, pa se može govoriti o pandemiji ove bolesti. Prema procjenama, više od 400 miliona osoba u svijetu boluje od dijabetesa. Što se tiče registra oboljelih u Bosni i Hercegovini, on još uvijek nije zaživio, ali se smatra i procjenjuje da imamo otprilike 360.000 oboljelih osoba od dijabetes mellitusa. Od toga na Unsko-sanskom kantonu, znači djece i omladine u starosti do 26 godina, ima negdje oko 100. Ono što je važno da u našoj zemlji, trebam reći, da na 100.000 stanovnika 270 osoba ima dijabetes mellitus, a od njih 100 čak ni ne zna da imaju šećernu bolest. Ono što zabrinjava je sve češća pojava dijabetesa kod djece. Veliki je to šok kako za dijete, tako i za njegove roditelje, koji su prisiljeni u kratkom roku prihvatiti dijagnozu i postati stručnjaci prilikom davanja terapije. Nije lako, ali čovjek kad prihvati bolest od samog početka, znači sve to ide lako. Ima tu nekih, znači kada su visok šećer ili niski, ali čovjek kad prihvati i nauči nositi se s tim, znači sve to lako. Inzulin je jako bitan, znači pored inzulina što je jako bitno su znači fizička aktivnost, sama prehrana, a znači inzulin je taj koji je najbitniji u svemu tome. Do prije 100 godina dijabetes je bio smrtonosna bolest liječena strogim dijetama koje su najčešće značile izgladnjivanje koje je ili dovodilo do smrtnog ishoda ili su pacijenti umirali uslijed komplikacija ove bolesti. Imali niz aktivnosti na području cijelog kantona, u svim gradovima mjerenje šećera, podjela edukativnog materijala, aparata za mjerenje, šetnjom za zdravlje, znači polaganjem cvijeća na spomen obilježje ovdje u Bihaću. Istaknuto je da treba educirati građane o ovom ozbiljnom javno-zdravstvenom problemu. Potrebno je što prije reagirati i osigurati zdravstvenu skrb svim osobama s dijabetesom kojima je ona potrebna, a vladajućima ukazati na potrebu većeg ulaganja u liječenje i prevenciju dijabetesa. U okviru manifestacije ulicom Bišća u Gradskoj galeriji u Bihaću sinoć je održano književno veče posvećeno Kemalu Coci, poznatom književniku i novinaru. Iza ovog pisca i pjesnika ostalo je preko 30 napisanih knjiga za djecu i odrasle. Iako rođen u Banjoj Luci, Coco je veliki dio života proživio u Bihaću, kojem je, pored ostalih, posvetio i svoje prvo djelo Valovi na Uni. O životu i radu ovog pisca sinoć su govorili članovi udruženja Riječi Sune. Kemal je poseban, s posebnim stilom, s posebnim načinom izražavanja, tako da su ga volili i veliki i mali.
i njegovu poeziju i njegova djela, kao i njega kao pojavu. Ja mislim da nema u Bihaću onoga koga je poznavao, koga nije rado susreo i s njim popričao. On je pisao jako puno knjiga. Kad smo mi protjerani iz Banja Luke, došli u Bihać, koji su nam ljudi tako, koji su ljudi nas tako prihvatili sa zadovoljstvom i zaposlenje dobio kao ranije što je bio onih 60. godina do 70. U Unsko-sanski kanton ovih dana pristiglo je čak 7 medalja s evropskog prvenstva u kickboksu koje je održano u Crnoj Gori. Za prvakinju Evrope u ovom sportu Lamiju Hamulić iz Bihaća, ali i ostale takmičare, njihove trenere i roditelje, Sportski savez kantona upriličio je prijem na kojem su ovi BH reprezentativci i simbolično nagrađeni. Poraziti aktuelne evropske prvakinje ali pobjednice na svjetskim takmičenjima bio je izazov koji su sestre Hamulić, Lamija i Ema uspješno savladale prošle sedmice u Budvi. Ove gimnazijalke uspjele su uskladiti školu i naporne treninge, što je rezultiralo zlatom i srebrom na ovoj manifestaciji. Kickboks, nekad smatran muškim sportom posljednjih nekoliko godina, privlači sve više djevojaka i koje postižu velike uspjehe. Same pripreme, sami treninzi svaki dan, odricanje što se tiče i škole i života, borbe tamo. I kakve su bile protivnice? Imala sam dobre borbe. Protivnice su bile iz raznih zemalja. Imala sam protivnice iz Mađarske, Grčke, Njemačke i Hrvatske. Sve više djevojke treniraju i te predrasude se uklanjaju da je to sam kao muški sport. Kako je bilo, evo ti si vice prvakinja Evrope, kako je bilo na ovom takmičenju? Pa bilo naporno, borbe su bile teške, ali eto, trenirali smo, trudili smo se pa se isplatilo na kraju. Velika podrška trenerima, djeci i roditeljima koji nose i najveći financijski teret je i Sportski savez Unsko-sanskog kantona. Na upriličenom prijemu, uz pohvale, reprezentativci su obradovani i simboličnim nagradama. Ističu kako ovaj sport zasigurno ima budućnost s obzirom na ljubav djece i omladine prema kickboksu. Dobili smo evropsku prvakinju, što nije mala stvar za Bosnu i Hercegovinu, za jedan kanton ili grad ili općinu koji su uložili u to djecu. Znači, sa države vjerojatno nismo dobili sigurno neku podršku financijsku, ali evo, mi smo naviknuti da se borimo, mi smo sportisti, mi ćemo se dalje boriti. Ja vjerujem da će i oni nastaviti se boriti s istim, jer ono možda još jačim, jer uvijek je nešto teže odbraniti nego osvojiti. Tako da se ja nadam da je ovo jedan, ja neću reći početak, pošto smo imali dobre rezultate, da će ovo biti jedan kontinuitet dobrih rezultata i nastavak i u budućem periodu. Ja se s ovim sportom planiram baviti cijeli život, zato što je to postalo dio mene i jednostavno ne mogu bez ovoga. Znači i u budućnosti ćeš nastaviti sa? Ako Bog da, zato što se lijepo osjećam dok treniram i lijepo mi se mojim društvom na treningu. Kickboks ima 7 disciplina, svaka od njih je jednako zahtjevna, a do rezultata je dug put. Ipak, mnogi sportaši izuzetno su uspješni, pa je izbor takmičara za ovo evropsko takmičenje bio veliki, ističe selektor Senan Ćatić. Ako vam kažem da prilikom odabira da smo ostavili ovdje kuće, odnosno da nismo u okvir reprezentacije uvrstili osvajačicu medalje sa prošlogodišnjeg evropskog prvenstva, vice prvaka svijeta sa prošlogodišnjeg svjetskog prvenstva i tako dalje, onda vam je dovoljno vam govori koliko je stvarno jaka bila konkurencija za odabir samih reprezentativaca. Pokazali su to i rezultati ostvareni na ovom takmičenju. U Bosni i Hercegovinu je tako došlo čak 19 medalja, 2 zlata, 6 srebrnih i 11 bronzanih medalja. Dnevnik je završen. Sve vijesti i sadržaje možete pogledati i na našem web sajtu rtvusk.ba te na društvenim mrežama. Hvala na povjerenju i ugodan ostatak večeri uz naš program.